Marka Ilića. Pritiske tamo Dario Grgić, pa onda duga lopta. Vojislav Stanković dobro postavljen. Evo Pavlova, gubi loptu Pavlova. Petar Stanić oduzima loptu i sada kontranapad ekipe TSC-a. Pantović odmah pas na bok. Napad koji obećava, napad gostujućeg tima. Pokušaj sa distancije i gol. Četvrti minut utakmice. Ćirković dovodi goste u vojstvo. Prvi pravi napad ekipe iz Bačke Topole i odmah pogodak. Sjajni Ćirković. Vidite kako zapažen u posljednje vreme u dresu TSC-a. Na pravi način, dakle, gosti otvaraju ovaj duel i eto problema za... Rekoh, njima je pobjeda neophodna u ovom meču. Vjerujem da Remi ne bi zadovoljio njihove ambicije. Hajdin. Pavlov pa Romanić. Romanić, evo Pavlova, dobar pokušaj. Kakav gol Pavlova! Serija golova na početku utakmice u Pančevu. Pavlova bomba u šestom minutu meča i to je 1-1. Vraća se svi igrači gostujućeg tima oko sudije Milana Stefanovića koji će ići da pogleda. Tu situaciju ćemo vrlo brzo, tu njegovu odluku. Ruka jeste odručena i Hajdin je uputio taj pas, a čini mi se da je Pavlov ipak nepropisno prihvatio tu loptu. Stefanović pokazuje da to jeste bila ruka i mislim da je ovo ispravna odluka glavnog arbitra. Ali šteta protiv kluba iz njegovog rodnog grada. Evo Stanića. Stanić, pa onda Ćirković. Ćirković ponovo duel 1 na 1. Centar šuta Ćirkovića. Konatar glavom. Pa onda Jovanović, Saša Jovanović. E sad, da li je Cvetković? Mirno gosti organizuju ovaj napad. Teče 18. minut, tačnije ističe 18. minut prvog poluvremena. Evo naleta koji obećava, evo Pantovića. Pantović odlaže loptu za Đakovca. Ifet Đakovac, video je Ćirkovića na levoj strani. Loptu dobija Stanić. Dobar centar šut, interveniše Mijatović. I na kraju još jedan Mijatović, ali lopta u mreži. 2-0 za goste. 2-0 za goste. Gužva u 16-tercu ekipe iz Pančeva i na kraju pogodak u mreži domaćeg sastava. Čini mi se da je Pejić postigao gol, ako se ne varam, da se on žali tu na povredu. Ali ono što je bitno za njegov tim, gosti vode sa 2-0. Dakle, odnosi loptu i sjajno se snalazi vezista gostujućeg sastava. Saša Ivanović, pa onda Miloš Vulić, pas u dubinu, imali ofsajde, zastavice dole, šanse za TSC, Miloš Pantović i lopta ide van terena. A da vidimo da li je to bila ofsajd pozicija. Sjajna akcija, sjajna kontra TSC u 23. minutu meča. Gotovo usamljen prvi korner. Konatar, centar šut u 16-terac, dobar skok Stankovića, Stanić interveniše glavom, Đakovac, pa onda pokušaj Grgića, biće kornera. Reakcija, čini mi se, Kneževića. Ćirković. Ćirković i dalje. Dobar pas Ćirkovića, Jovanović i Lakićević. Jači u duelu Saša Jovanović, centar šut, ali samo na glavu Konatara. Pokušaj sa distance Đakovca, pa onda šut i Vulića. Vraća do Mijatovića, ovaj odmah do Balaža. Snašao se ovde Balaž. Dobro kombinuju domaći igrači, Lakićević i Pavlov. Lakićević do Romanića. Romanić ulazi u sredinu. Romanić za Hajdina. Stefan Hajdin, pokušaj sa distance levom nogom. Stoka nekoliko pokušaja, ali bez puno posla za Veljka Ilića. Centar šut, evo šanse sada za Pančevca. Konačno pokušava tamo Balaž Pančevac, ali u poslednje vreme sa ofanzivnijom ulogom u dresu pančevačke dizelke. Na ovom meču sa kapitanskom trakom na ruci, ono koji prošao mlađe kategorije Crvene zvezde iz Zemuna, potom A tima iz Gornje Varoši. Dobar centar šut. Tamo Petrović pokušava, pa onda Pavlov, gleda se mi bez lopte, znači gostujući tima. Miloš Mijatović na polovinu rivala, ali nema više vremena. Da vidimo još koje je uzbuđenje u prvom delu meča. Gosti vode sa 2-0. Imaju sigurnu prednost, na vreme postigli. Vezista TSC-a zaslužio i koji karton.
tačnije žute boje, ali tako ne misli Stefanović. Romanić. Romanić i Cvetković, centar šuta Romanića. Dobar skok tamo igrača TSC, ali dalje traje ofanziva domaćina Vojislav Stanković. Evo šanse sada za Pančevce i bit će penal. Biće penal, Strahinja Jovanović je prihvatio loptu, potom je nepropisno zaustavljen u kaznenom prostoru TSC-a i domaćin ima šansu da se vrati u ovaj meč. Duel sa Petrovićem, na kraju prekršaj prvotimca gostujućeg tima. Dario Grgić ili Veljko Ilić, ko će biti uspešniji? Dario Grgić, kratak zalet i brani Veljko Ilić. Brani Veljko Ilić i još više podiže samopouzdanje svojim saigračima. Propala je velika šansa za Pančevce da se vrate u ovaj meč, da smanje prednost TSC-a i da zakomplikuju povrat. Samo treći korner za Pančevce. Centar šut Pavlov, pa onda Knežević i na kraju Veljko Ilić još jednom reaguje na pravi način. Pokušao je, čini mi se, Obradović. Pokušao je Obradovića, pre toga Kneževića. Đakovac, Cvetković, gubi loptu, evo Romanića, Romanić na desni bok, Jovanović, šansa je za Pančevce, Strahinja, Jovanović, brani Veljko Ilić. U centru pažnje u pozemici u IMT-u od jula 2021. je u TSC-u ugovor do jula 2024. Mladi reprezentativac naše zemlje, evo Pantovića. Onda Ćirković i Balaš u duelu. Ćirković namešta se ponovo na desnu nogu i kakva majstorija Aleksandra Ćirkovića. Po drugi put, na isti način, protiv Balaža, duel 1 na 1. Ovoga puta u suprotan ugao i fenomenalan gol Aleksandra Ćirkovića. Ovde Mijatović ništa nije mogao. TSC kažnjava sve ove promašaje Pančevaca. Pogotkom Voždovca, jedno vreme u Španiji, u dresu Gimnastika. Bio član Admire. Centar šuta Romanića. Evo Strahinje Jovanovića i još jedan efektan gol. Pančevci stižu do prvog pogotka, ovoga puta Veljko Ilić nije uspeo da zaustavi taj šut igrača domaćeg sastava. Strahinja Jovanović postiže izuzetno lep gol na ovoj utakmici. Smanjuje prednost TSC-a na 3-1. Rekoh, Veljko Ilić je činio udar u nastavku utakmice. Cvetković, interveniše Stojić, evo Hajdina, Ifet Đakovac, pa onda Ćirković prihvata loptu i dalje Ćirković, otvara se ovamo Stanić, dobije loptu Stanić, sjajan pas, šanse za goste i na kraju Mijatović zaustavlja mesto Ćirkovića, dakle napadač. Sada je Pantović zauzeo mesto Ćirkovića na levom boku, a Milovanović najbliži golu protivnika. Romanić. Romanić i Cvetković u duelu, dalje Romanić, pa onda Konatar, Strahinja Jovanović i dalje Jovanović, pokušaj sa distance Strahinja Jovanovića, momka koji je postigao jedini gol za Pančevce u nastavku utakmice, novi dobar. Da nije bilo ni malo prijatno, da vidimo to još jednom. I to je gol. Na drugoj strani pogodak u mreži Veljka Ilića, Pančevci smanjuju prednost TSC-a na 3:2. Kahvić je postigao taj dugi pogodak za domaćina 90. minut. I eto, nade da nije sve gotovo za domaćina. Aleksandar Kahvić, nismo vidjeli. Još koji? Još najmanje 2 minuta. Verovatno će produžiti Stefanović još koji minut. Ovu nadoknadu ide duga lopta. Gužva je tamo, Knežević. Namešta se Knežević. Šanse za Pančevce na kraju. Da vidimo, nije najbolje zahvatio loptu vezista domaćina Knežević. Bilo je tu dosta prostora bez kartona, a u nastavku dosta, dakle, javnih opomena. Nema više vremena. TSC je osvojio čitav plen u Pančevu. Na kraju ipak teže gostovanje nego što se očekivalo.